Poštovani gledaoci, želimo vam dobar dan. Evo šta ćete gledati u današnjim vijestima. Vučić, Republika Srpska je dejtonska i ustavna kategorija. Govedarica, odazvaćemo se Dodikovom pozivu za sastanak. U toku pregovori za kredit od 100 miliona konvertibilnih maraka za rekonstrukciju puteva u Republici Srpskoj. Sutra obilježavanje godišnjice NATO bombardovanja. Životno osiguranje je ulog za budućnost. Nove avanture za djecu u Muzeju Hercegovine u Trebinju. Rukometaši Leotara sutra igraju za Marinu i Plasman u play-off. Vrijeme sutra sunčano i toplo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas da je Republika Srpska dejtonska i ustavna kategorija i da presuda Radovanu Karadžiću ne može da znači njeno ukidanje. Ja mislim da ste čuli posle prvostepene presude i ne vidim da se bilo šta po tom pitanju promenilo. Ja mislim da je veoma važno da Srbija, tri su poruke u stvari ključne. Prva poruka je da Srbija mora da gleda u budućnost i u sopstveni razvoj, da Srbija mora da razmišlja o tome kako sebe i svoju snagu da izgradi, i političku, i ekonomsku, i svaku drugu. Političke nema bez ekonomske snage. Druga veoma važna stvar je, pošto sam video reakcije iz celog regiona i na prvostepenu i na drugostepenu presudu, koje su se pre svega ticale ne Radovana Karadžića, već Republike Srpske, onima koji maštaju da presuda Radovanu Karadžiću može da znači ukidanje Republike Srpske. Moj odgovor je da je Republika Srpska dejtonska i ustavna kategorija, a u skladu sa dejtonskim sporazumom jedan od garanta provođenja dejtonskog sporazuma Republika Srbija, neće biti nikakvog ukidanja Republike Srpske. Dakle, to je centralno i apsolutno najvažnije pitanje i to vam je reakcija Republike Srbije. Ima i treća stvar, o tome kakav je Haški tribunal i šta je, ali o tome smo već bezbroj puta govorili. Predsjednik Srpske demokratske stranke Vukota Govedarica rekao je danas da će se odazvati pozivu lidera Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorada Dodika za sastanak koji će biti održan 25. ili 26. marta, a da će odluke o svemu donositi glavni odbor stranke. Govedarica je rekao da sa SNSD-om neće pregovarati o savjetu ministara Bosne i Hercegovine i da ne želi razgovor o nekoj podjeli funkcija. Zaključcima glavnog odbora SDS svojevremeno smo jasno rekli da želimo da razgovaramo sa svim parlamentarnim političkim organizacijama iz Republike Srpske na državnom nivou, da razgovaramo, ne da pregovaramo, rekao je Govedarica novinarima u Bijeljini gdje je danas učestvovao u radu Političke akademije SDS-a. On je naveo da očekuje ozbiljan razgovor o problemima u Republici Srpskoj i o strateškim politikama, odnosno ciljevima kojima stremi Srpska. Mi ćemo čuti šta konkretno u ovom slučaju nudi SNSD. Nisam za to da razgovaramo o nekim podjelama funkcija, mene to ne zanima. Zanimaju me strateške politike Republike Srpske na državnom nivou vlasti, rekao je Govedarica. Govedarica je negirao da je stranački funkcioner Mirko Šarović rekao da se neće odazvati sastanku o formiranju vlasti. Potrebna nam je komunikacija jer samo tako možemo da dođemo do rješenja, a kada nemamo komunikaciju ili je ona svedena na loš nivo, dolaze problemi, ocijenio je Govedarica. Govoreći o pozivu na saradnju SDS-a i SDP-a o zajedničkom djelovanju na nivou Bosne i Hercegovine, Govedarica je naveo da se o tome razgovara i da je jedna od tema definisanje određenih zakonskih akata koji su potrebni i Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine, kao što je Izborni zakon Bosne i Hercegovine. Tijela rudara Branislava Ostojića iz Vrnika i Slaviše Žugića iz Milića
izvučena su iz podzemnog kopa rudnika u Srebrenici. Rudari su izgubili život u nesreći kada se na njih obrušilo više od 50 kubnih metara zemlje. Nesreća se desila u jami rudnika koji je u vlasništvu kompanije Boksit Milići. Telegrame saučešća porodicama nastradalih kao i rukovodstvu kompanije uputili su zvaničnici, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, premijer Radovan Višković i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović. A ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trninić rekao je da su u toku pregovori sa Svjetskom bankom o kreditu od 100 miliona maraka za rekonstrukciju i održavanje postojećih i izgradnju novih regionalnih i magistralnih puteva u Republici Srpskoj. U Republici Srpskoj postoji mreža od 4200 km regionalnih i magistralnih puteva. Svake godine oni se održavaju redovnim aktivnostima javnog preduzeća Putevi Republike Srpske koje i gazduje njima. I ove godine planom je predviđeno dio održavanja i dio investicija u svakom slučaju za nove pravce, ali ta sredstva sigurno za tu mrežu nedovoljna i neophodno je obezbediti nove izvore finansiranja. Mi smo do sada u zadnjih 10 godina uložili preko milijardu maraka u rekonstrukciju oko 1100 km regionalnih magistralnih puteva. Trenutno smo u razgovorima sa Svjetskom bankom, vlada imenovala komisiju koja pregovara sa Svjetskom bankom za obezbeđenje 100 miliona maraka koje bi se namjenski utrošile upravo za ovu svrhu održavanja naših regionalnih magistralnih puteva. Iz resornog ministarstva očekuju brzu realizaciju ovih sredstava i njihovu efektivnost kako bi u novoj građevinskoj sezoni i otpočeli radovi. Pa vi znate da su svi infrastrukturni projekti jako skupi projekti. U svakom slučaju znači puno u smislu komfornije saobraćaja u Republici Srpskoj, ali u svakom slučaju ne treba zaboraviti još jedan aspekt, a to je bezbednost saobraćaja na našim drumovima. Mi, nažalost, imamo znatan broj saobraćajnih nezgoda i sa smrtno stradalima, tako da nam je cilj i između ostalog sa nizom aktivnosti, a jedna od tih i popravljanje uslova na našim drumovima, da na taj način obezbedimo što manje broj saobraćajnih nezgoda, pogotovo sa smrtno stradalim, povrijeđenim. Ne može se ignorisati ni faktor materijalne štete koja nastaje tokom saobraćajnih nezgoda. Samo prošle godine ona je iznosila preko 130 miliona maraka. A pod pokroviteljstvom Kancelarije za Kosovo i Metohiju u organizaciji Odbora za pomoć Kosovo i Metohiji Republike Srpske, delegacija Saveza opština i gradova Republike Srpske, u kojoj je i gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić, od juče boravi u posjeti Kosovo i Metohiji. Delegacija u kojoj su predstavnici opština i gradova Trebinje, Jezero, Čelinac, Teslić i Šamac juče su posjetili udruženje roditelja djece sa posebnim potrebama Podržime, koji se nalazi u zgradi koju je na inicijativu odbora 2014. godine sagradila Vlada Republike Srpske, a sutra će u Zubinom potoku prisustvovati Akademiji povodom obilježavanja 20 godina od zločinačkog NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić rekao je da je ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji teško, ali da u borbi za opstanak na vjekovnim ognjištima nisu sami. Znamo da vam je teško ovdje, ali smo mi sigurno uz vas. Tu smo da se brinemo jedni o drugima, da ljudi prepoznaju da smo zajedno. Mi težimo da ovakvih potreba ima sve manje, ali kada ih ima, ti ljudi moraju da znaju da smo tu i da im pomažemo, rekao je Ćurić. Zamjenik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Željko Jović istakao je da ljudima na Kosovo i Metohiji uvijek znači bilo koji vid podrške. Planirano je još da delegacija obiđe srpske sredine i manastire na Kosovo i Metohiji. Osiguranje života u Bosni i Hercegovini je i dalje prilično nerazvijena oblast u odnosu na evropske zemlje pa i zemlje okruženja. Po posljednjim podacima Agencije za osiguranje Bosne i Hercegovine, za prošlu godinu učešće premije životnog osiguranja na nivou BiH bilo oko 20% i nije se bitno mijenjalo u odnosu na prethodne tri godine. Građani Trebinja ovaj vid ulaganja u budućnost vide kao potrebu, ali većina njih još uvijek se nije odlučila za ovakav vid štednje.
Zdravlje i život kao najveće vrijednosti zaslužuju i najveću brigu. Posljednjih godina svijest građana Bosne i Hercegovine o prednostima ulaganja u životno osiguranje promijenila se, ali ne u velikoj mjeri. Za razliku od evropskih zemalja ili zemalja okruženja, u Bosni i Hercegovini procenat još uvijek nije dostigao ni 25%. Međutim, u osiguravajućim kućama kažu da je iz dana u dan sve više onih koji se raspituju u ovom vidu štednje, što također smatraju napretkom. Nedovoljno je razvijena svijet u životnom osiguranju, mada u posljednje vrijeme građani su sve više zainteresovani za životno osiguranje. Živimo u takvom vremenu da je tempo života mnogo brz, što doprinosi različitim stresovima koji utiču na zdravlje, tako da su građani sve više zainteresovani na neki način da zaštite i osiguraju svoj život kroz polisu životnog osiguranja. Građani Trebinja ovaj vid ulaganja u budućnost ne smatraju luksuzom, već stvarnom potrebom. Iako većina njih nije uložila novac u osiguranje života, sebe i svojih najbližih, već uveliko o tome razmišljaju. Razmišljao sam o osiguranju, mislim da je dobra stvar i možda ga budem i uplatio. Da li je luksuz ili je sada stvarna potreba? Pa većini ljudi mislim da je luksuz, a potreba jeste. Pa ja trenutno ne uplaćujem životno osiguranje, ali razmišljam to da uradim možda u nekoj budućnosti. Mislim da je potreba jer ipak nam je u ovoj trenutnoj situaciji budućnost neizvjesna, pa je dobro uštedjeti neki novac za neku upravo tu neizvjesnu budućnost. Pa ne uplaćujem, ali običan građanin teško da može sebi baš da izdvoji neki novac za to. Ne. Da li ne. Luksuz ili potreba? Mislim da nije luksuz. Luksuz nije. Mislim da je ipak više potreba. Potreba, pogotovo ko ima djecu, a to pokriva dosta tih stvari, ne daj Bože, i bolesti, tako da je zaista potreba više nego luksus. Najveće nedoumice koje se tiču ovog osiguranja su kako i kada mogu da povrate uloženi novac, te kolika je visina premija i najkraći rokovi otplaćivanja. Klijente najviše interesuje, odnosno najviše nedoumice im predstavljaju način povrata uplaćenih sredstava. Kako da povrate sredstva koja nakon određenog perioda isteka polise životnog osiguranja, kako da povrate novac, kako da podignu novac. Interesuje ih naravno stabilnost poslovanja kuće. Postoje paketi u okviru životnog osiguranja koji su prilagođeni različitim slojevima društva. Pa, na primjer, možemo da kažemo da postoje paketi koji već od 30 maraka mjesečno možete da uplaćujete i osigurate svoj život. Prosječna godišnja stopa rasta životnog osiguranja u posljednje 4 godine iznosi 6,76%. Životno osiguranje, osim dugoročne štednje, predstavlja i osiguranje za nepredviđene slučajeve u životu, bilo da se radi o iznenadnoj bolesti, nesposobnosti za rad ili smrti. Također, ako je polisom pokriven rizik od bolesti, u slučaju iste pokrivaju se troškovi liječenja. Gradska organizacija Crvenog krsta Trebinje i javna ustanova Ekologija i bezbjednost grada Trebinja pokrenuli su akciju lijepljenja plakata upozoravanja na opasnost od postojanja minskih polja ispred pograničnih sela. Akcija će trajati 3 dana, a u planu je da se pokriju sela iz rejona Zubački plato, Petrovo polje te šuma Površ, u odnosno granica područja sa Crnom Gorom i Hrvatskom. Sutra se navršava 20 godina od početka NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Ovaj savez tada je po prvi put napao jednu zemlju koja nije ugrožavala ni jednu članicu alijanse i to bez odobrenja Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. O bombardovanju Srbije učestvovalo je 19 zemalja članica NATO-a. Misiju nazvanu Milosrdni anđeo NATO je pokrenuo pod izgovorom humanitarne intervencije. Uprkos tome što je neprijatelj bio daleko nadmoćniji, srpska vojska pružila je zavidan otpor. Kao istorijski podatak ostaće da su pripadnici raketne brigade oborili ponos američke vojske, lovac F-16. Dijelovi oborenog aviona čuvaju se u Muzeju ratnog vazduhoplovstva Srbije. Pilot koji je njime upravljao, David Goffin, danas je komandant američkog ratnog vazduhoplovstva. Pa raketna brigada je svih 78 dana branila strategijski objekat Beograd, to je naš najvažniji i najveći objekat PVO. Atmosfera drugarstva, jedinstva, posvećenosti, zadatku, potpune uverenosti u potrebu i opravdanost onoga što smo radili. I velika želja da uradimo što više i da trajemo što duže. I mislim da smo u tome i uspjeli.
98. vazduhoplovna brigada imala je najviše borbenih letova tokom 78 dana agresije. Komandant ove brigade ističe da nijedan pripadnik nije rekao da nešto neće ili ne može. U pogledu ljudstva i tehnike borba je bila sve, samo ne ravnopravna. Pa moram reći da tada, sve ono što smo do tada učili i uvežbali se tokom našeg školovanja i tokom profesionalne karijere u borbenim jedinicama, u jednom trenutku mora da doživi neku reviziju. Jer sada imate po prvi put situaciju da je potpuno prevlast u vašem prostoru imaju neprijatelje. Osim toga, vi polećete na zadatak, a pred vama je neprijatelj koji je brojno daleko nadmoćni i tehnički uveliko superiorni. To sasvim menja filozofiju i način izvođenja zadatka. Tako da smo se mi prilagođavali tim situacijama, izvodeći zadatke na ekstremno malim visinama i ekstremno velikim brzinama. U odbrani zemlje poginuo je 41 pripadnik ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane. U nastavku vijesti pogledat ćemo i aktuelnosti iz svijeta. Njemačka policija uhapsila je 10 osoba osumnjičenih za planiranje islamističkih terorističkih napada u ovoj državi. U saopštenju se navodi da su uhapšeni planirali da ubiju što je više moguće nevjernika upotrebom naoružanja i motornih vozila. Glavni osumnjičeni su 21-godišnji mladić iz Offenbacha i dvojica braće iz Wiesbadena. Nekoliko osumnjičenih ima njemačko državljanstvo. Najmanje 26 osoba je stradalo, a još 30 je povrijeđeno u požaru koji je izbio u turističkom autobusu na autoputu u centralnoj kineskoj pokrajini Hunan. Reuters navodi da je moguće da je vatra izbila zbog materijala koji su bili u vozilu. Zemlju će danas da pogodi gusta i snažna solarna oluja. To pokazuju modeli Nacionalne agencije za istraživanje okeana i atmosfere. Mogu se očekivati GPS poremećaji i poteškoće prilikom korišćenja radiostanica na strani zemlje na kojoj će tada biti noć. A u Muzeju Hercegovine je danas pred osnovcima nova zanimljiva radionica, što dokazuje veliko interesovanje djece za ove nesvakidašnje van nastavne aktivnosti. Šta su to kreativni kustosi ove ustanove kulture osmislili ovoga puta, saznaćemo u prilogu koji slijedi. Nova radionica u Muzeju Hercegovine povela je najmlađe Trebince u neobičan svijet kulturnog blaga koji se čuva na stalnim postavkama Muzeja Hercegovine u Trebinju. Kustosi muzeja otkrili su osnovcima šta je to reljef, a šta mozaik, ko su bile žene ratnice, a bilo je puno sjeckanja, bojenja, lijepljenja i udruženog rada. Želja muzeja bila je da nakon nekoliko radionica koje su se ticale Golubarske i uopšte pošte, umotvorina i drugih tema koje smo obradili, da uđemo i u zgradu Muzeja Hercegovine koji čuva kulturno blago cijele Hercegovine. Tema ove radionice je nekoliko, ali djeca će se upoznati sa najčuvenijim sarkofagom koji se čuva u našem muzeju. To je sarkofag kojeg je poklonio Jovan Dučić, a na njemu je prikazana scena Amazonomahije. Radionica pod nazivom Od reljefa do mozaika održana je u prepunoj Dučićevoj sali ispred čuvenog antičkog sarkofaga sa reljefnom scenom Amazonomahije. Preko tog sarkofaga djecu ćemo uvesti u umjetnost preko nečega što je njima blisko, dakle preko borbe, preko zanimljivih priča o ženama ratnicama, ali i o plemenitosti neprijatelja u borbi. Oni će u praktičnom dijelu od reljefa, za koje smo im rekli da mi nemamo materijal, dakle da klešemo baš na ovoj radionici, dakle oni će od reljefne scene praviti tu scenu u mozaiku. Na taj način saznaće šta je to mozaik, kako se on pravi, ali i iskušaće se koliko su vješti u nečemu što ima sitne sastavne elemente.
Ova subotnja radionica Muzeja Hercegovine namijenjena djeci osnovnih škola bila je najposjećenija do sada, a kako kažu iz ove ustanove, ukoliko bude bilo potrebno, učenike će dijeliti u dvije grupe zbog velikog interesovanja. Na sarkofagu kog je Jovan Dučić poklonio svom gradu prikazana je Amazonomahija, borba Grka i Amazonki po antičkom uzoru, nastao u drugom vijeku. U okviru 20. kola Premijer Lige Bosne i Hercegovine rukometaši Leotara u borbi za play-off. Sutra se sastaju sa ekipom Vogošće. Utakmica će biti odigrana u sportskoj dvorani Miloš Mrdić sa početkom u 17 časova. Meč je humanitarnog karaktera, pošto je sav prilog od ulaznica namijenjen za liječenje naše sugrađanke Marine Vujinović. U goste Leotaru dolazi ekipa Vogošće, trenutno četvrti tim na tabeli. Igrači kažu da ih očekuje težak meč, ali i ističu da imaju šanse, zbog čega očekuju da pozitivan rezultat neće izostati. Iz utakmice u utakmicu domaći rukometaši podižu formu. Jako bitan meč za nas, pobjeda nam je neophodna, tako da evo, dobro radimo cijele sedmice. Imali smo i utakmicu sad u Goraž do sredu, tako da sve radimo prema tome, ostvarili smo i dobar rezultat gore, tako da sad moramo da potvrdimo break pobjedom koja bi nam mnogo značila da uđemo u play-off. Imamo šansu do nas. Nadamo se naravno na našem parketu da ćemo da dođemo do pobjede, jer nas niko nije ugrozio na domaćem parketu, još niko nije odnio bodove iz Trebinja. Momci rade naporno i svi se nadamo da ćemo da pobjedimo. Trener Leotara Darko Tavrić kaže da su povrede igrača kao i splet drugih okolnosti uticali na trenutno stanje na tabeli, zbog čega Leotar ima nekoliko bodova manje. Idemo dalje, vezali smo sada dve utakmice, jednu smo pobedili, jednu odigrali nerešeno, sad nam u nedelju dolazi sigurno ekipa koja je pri vrhu Vogošća. Što se tiče ekipe, spremni smo, za sad su svi zdravi i nadam se da će tako ostati do nedelje. Uprava i igrači pozvali su Trebinjce da u što većem broju dođu u nedjelju i tako im pruže podršku, ali i da pokažu humanost, pošto je kompletan prihod od prodatih ulaznica namijenjen liječenju naše sugrađanke Marine Vujinović. I do kraja vijesti gledamo vremensku prognozu. U Republici Srpskoj danas tokom dana prijatno toplo i sunčano vrijeme uz lokalno malu oblačnost, vjetar slab i promjenjiva, potom slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura od 16 do 22, na planinama do 13 stepeni. Sutra ujutru vedro, ponegdje oko rijeka moguće je magla. Tokom dana prijatno toplo i sunčano uz lokalno malu oblačnost. Vjetar slab sjeverozapadni, a u južnoj polovini zemlje slab do umjeren jugozapadni. Minimalna temperatura vazduha od 2 do 8, na jugu oko 11. Najviša dnevna od 17 do 24, na planinama do 14. Relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično oboljelih i osjetljivih osoba. Ipak se pridržavanje savjeta ljekara, uzimanje redovne terapije i umjerena fizička aktivnost savjetuje svima. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u današnjem izdanju vijesti. Ugodan vikend!